Kaleci, nisam želio, ali se Saša Vrtačević, šest muštava Ana Vladinović. Evo sad sa domaćeg tima na ovoj utakmici se ove posebne ubitne ekipe Regan Hajdović, jedan Andri Mekić, dva Haris Mančinović, tri Hamza Salković, četiri Halin Salković, pet Paris Ćurkić, šest Džemil Batić, deset Ane Sevčević, 11. Emil Cilovršanić, 12. Ivan Ćosović, 13. Alexander Babić, 14. Arvid Milanović, 15. Alex Čorović, 15. Arvid Milanović, 16. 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 Arvid